U sali predsjedništva opštine Lazarevac potpisani su ugovori predstavnika opštine Lazarevac i nacionalne službe za zapošljavanje sa nezaposlenima koji žele da pokrenu sopstveni biznis. Obezbeđena su sredstva za 10 potencijalnih privrednika. Na javni poziv se javilo 5 nezaposlenih, a potpisivanju ugovora prisustvovalo je njih 3. Sredstva za samozapošljavanje nezaposlenih lica koje žele da pokrenu svoj biznis planirana su budžetom opštine Lazarevac i u saradnji sa filijalom Beograd nacionalne službe za zapošljavanje. Već treću godinu za redom okupljamo se u gradskoj opštini Lazarevac, a povod za to je dodela ugovora o samozapošljavanju mladim ljudima koji su učestvovali na konkursu za dobijanje sredstava i subvencija za svoje biznis planove. Ove godine gradska opština Lazarevac u saradnji sa nacionalnom službom za zapošljavanje dodeljuje 5 ugovora mladim preduzetnicima koji su iskazali želju da započnu svoj privatan biznis, a naravno samim tim se i obratili nacionalnoj službi i gradskoj opštini Lazarevac. Ono što moramo naglasiti jeste da su svih 5 mladih preduzetnika prošli obuku nacionalne službe za zapošljavanje mladi preduzetnik, koja je obavljena u saradnji sa gradskom opštinom Lazarevac, i u ovih 5 ugovora možemo reći da imamo i proizvodnu delatnost i uslužnu delatnost. Pored ovih 5 ugovora moramo naglasiti da je u prethodne 2 godine gradska opština Lazarevac u saradnji sa nacionalnom službom za zapošljavanje dodelila još 16 ugovora, a mi se iskreno nadamo da ćemo u narednoj godini imati i veće sredstva, a i da ćemo imati i veće zahteve naših sugrađana za otvaranje novih firmi i samim tim da će gradska opština Lazarevac sa nacionalnom službom moći da im pomogne, a i samim tim da poboljšamo privredni ambijent u gradskoj opštini Lazarevac. Vrednost ugovora je 1.818.881 dinar. Učešće gradske opštine Lazarevac je 51%, nacionalne službe 49%. Zahvaljujući ovom, ali i sličnim projektima, stopa nezaposlenosti u Beogradu je na istorijskom minimumu, istakla je Vesna Živković-Kostić, načelnik odeljenja za programe zapošljavanja i preduzetništvo filijale Beograd. Želim da se zahvalim gradskoj opštini Lazarevac na odličnoj saradnji koja, evo, od 2017. godine je podignuta na mnogo viši nivo, jer zajednički finansiramo nezaposlena lica sa ove opštine koje žele da pokrenu sopstveni posao. Pored gradske opštine Lazarevac, ovakvu saradnju imamo i sa gradskom upravom grada Beograda, zatim sa gradskom opštinom Vračar, Mladenovac i Zvezdara. Ja se iskreno nadam da će u 2020. godini biti mnogo više opština koje će slediti dobar primer gradske opštine Lazarevac i da će biti mnogo više onih koji će želiti da udruže svoja finansijska sredstva i da finansiraju aktivne mere politike zapošljavanja. Moram da kažem da smo u ovoj 2019. godini ostvarili izuzetno dobar rezultat. Stopa nezaposlenosti na nivou grada Beograda je na istorijskom minimumu od 7,6%, ali nama to nije cilj, nama je to samo pokazatelj da mere aktivne politike zapošljavanja koje finansiramo uz podršku resornog ministarstva daju prave rezultate, tako da ćemo i u narednoj godini finansirati poslodavce koji budu želeli da zapošljavaju nove radnike, nezaposlene koji budu želeli da pokrenu sopstveni posao, ali i one nezaposlene koji budu želeli da obave stručnu praksu ili pripravništvo uz finansijsku podršku nacionalne službe. Takođe, neće izostati ni program javnih radova gde ćemo na teritoriji grada Beograda angažovati osobe sa invaliditetom. U ovoj godini uz finansijsku podršku resornog ministarstva angažovano je više od 1.500 nezaposlenih lica. Za gradsku opštinu Lazarevac projekat, odnosno sufinansiranje u ukupnom iznosu od 1.818.000 dinara, gde je gradska opština Lazarevac učestvovala sa 1.000.000 dinara, a nacionalna služba, odnosno resorno ministarstvo, sa 818.000 dinara. Imali smo sredstva za 10 subvencija za samozapošljavanje, međutim, samo 5 ugovora je sklopljeno. Najverovatnije zato što su nezaposleni odlučili ipak da uđu u neke druge poslove, da odustanu od samozapošljavanja. Znate šta, mogu da biraju između rada u struci, u privatnom sektoru, uglavnom im je iz privatnog sektora dolazila ponuda za zaposlenje.
Ove godine u Lazarevcu se finansira uslužna delatnost kao što su frizerski salon, kozmetički salon, autoprevoznička radnja, ali imamo i intelektualne usluge kao što je računovodstvena agencija i jedna naša mlada korisnica započela je da se bavi proizvodnjom iz oblasti tekstila. Subvenciju za samozapošljavanje može ostvariti nezaposleno lice koje se vodi na evidenciji nacionalne službe i koje je prošlo obuku put uspešnog preduzetnika i podnelo zahtev u toku trajanja javnog poziva. To su uslovi koje lice treba da ispunjava. Inače, mi se bavimo finansiranjem proizvodnih i uslužnih delatnosti. Osobe sa invaliditetom i za osobe sa invaliditetom ne postoji ograničenje, tako da oni mogu da se bave bilo kojom delatnošću, odnosno da konkurišu za bilo koju delatnost, mi to finansiramo. Po licu ove godine subvencija iznosila 220.000 ukoliko su u pitanju viškovi zaposlenih ili 240.000 ukoliko su u pitanju osobe sa invaliditetom. Nakon dobijanja subvencije lice je već otvorilo svoju preduzetničku radnju i ima obavezu da delatnost obavlja minimum 12 meseci i da uredno izmiruje poreze i doprinose za obavezno socijalno osiguranje. Po isteku 12 meseci dostavlja dokaz nacionalnoj službi da je uredno obavljao delatnost i samim tim se ugovorna obaveza završava. Nacionalnim planom za 2020. godinu očekuju se veća sredstva za ovu namenu. Uslovi za apliciranje su da je lice u evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje i da je prošlo obuku put do uspešnog preduzetnika. Nezaposlena lica koja su dobila subvenciju Nacionalne službe za samozapošljavanje po isteku 3 meseca rada imaju mogućnost da apliciraju i za subvenciju za novo otvorena radna mesta.